Dobro veče, gledate Dnevnik, ovo su vijesti koje su obilježile dan. Diplomatsko sjelo u istočnom Sarajevu, domaćin Milorad Dodik. Od 28 ambasadora evropskih zemalja, poziv prihvatilo tek 11. Poruke stare, ton mirniji. Neće biti rata. Najmanje 7 zemalja Evropske unije podržalo bi disoluciju Bosne i Hercegovine. Od Dodikovog spina, demanti brži. Stav svih 27 članica Evropske unije je jasan. Naglašavamo evropsku podršku, integritetu, suverenitetu i cjelovitoj Bosni i Hercegovini. Nastavljeno suđenje Mutapu i drugima. Da li je i ko prikrivao istragu o stradanju Dženana Memića? Svjedočio Muriz Memić. Čuje kako Zvijo govori, ali Lisu nije moglo udarti auto, ona je imala prijetnje. Ja pitam šta je s Dženanom. Srbija predlaže da se slučaj Edina Vranja ustupi tužilaštvu Bosne i Hercegovine. S druge strane, hrvatsko pravosuđe odbilo BH zamolnicu o preuzimanju procesuiranja oficira i generala iz operacije Bljesak. Visoka politika iz Sarajeva i Banja Luke preselila se danas u istočno Sarajevo. Milorad Dodik sazvao je sastanak. Pozvao je ambasadora evropskih zemalja da bi s njima razgovarao o aktuelnoj političkoj situaciji. Sve je pratio naš Anel Husnić. Anele, od 28 pozvanih, tek 11 ambasadora se odazvalo. Šta to govori i šta kaže domaćin nakon sastanka? Odmah moram da kažem kako Milorad Dodik tvrdi da je više od 11 ambasadora prisustvovalo današnjem sastanku na njegov poziv. Dakle, prema njegovoj računici prisustvovalo je između 14 i 15 ambasadora zemalja Evropske unije, ako imaju ambasade u Bosni i Hercegovini. Dakle, današnjem sastanku su prisustvovali Hrvatska, Slovenija, Mađarska, Poljska, Slovačka, Rumunija, Bugarska, Grčka, Švedska, Norveška, a sastanku je prisustvovao i zamjenik ambasadora Evropske unije u našoj zemlji. Netom prije početka sastanka oglasili su se iz ambasade Velike Britanije u Bosni i Hercegovini. Poručili su kako oni neće prisustvovati današnjem sastanku i nisu prisustvovali. Miloradu Dodiku su poručili kako se oni redovno sastaju sa političkim akterima u Bosni i Hercegovini, te su mu ponudili drugi termin za održavanje sastanka zajedno sa partnerima ambasade Velike Britanije u Bosni i Hercegovini. Sastanku su također prisustvovali i predstavnici vlasti Republike Srpske. Redom prvi ljudi Željka Cvijanović, Nedeljko Čubrilović, Radovan Višković kao i ostali predstavnici koalicijske vlasti RS-a. Među imenima sastanka spominjuje se i predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija, kao i državni parlamentarac Nikola Špirić. Ono što je važno istaći da je na početku konferencije za novinare Dodik poručio kako oni nisu protiv teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, već su za ustavnu poziciju Republike Srpske koja je jasna. Dodik dalje navodi kako će u narednim danima kroz Narodnu skupštinu Republike Srpske pokušati da povuče saglasnost Republike Srpske za reformu vojske, Visokog sudskog tužilačkog vijeća te fiskalnog sistema za uspostavljanje uprave za indirektno oporezivanje. Donijeće zakone o neprimjenjivanju zakona koje je nametnuo visoki predstavnik. Tu se radi, ako se ne varam, oko 140 zakona koji se odnose između ostalog na tužilaštvo Bosne i Hercegovine, SIP-u i OSU. Dodik je govorio i o odcjepljenju Republike Srpske od Bosne i Hercegovine, međutim u nekako drugačijem tonu nego što smo to prethodno mogli čuti i što smo, tako reći, da kažem, navikli. Dodik je poručio kako ovdje nije riječi o odcjepljenju, nije riječi o secesiji, te da između ostalog ne treba da se plašimo jer rata neće biti. Evo šta je još poručio. Neće biti rata, ovaj narod ne treba da skira. Ima da ja sam čovjek koji je izabran od ovog naroda zajedno sa predsjednicom Republike, vlade, svim ljudima koji u tome participiraju i svi smo jedinstveni. Ako oni misle da mogu da prijete nama sankcijama, onda mi možemo da kažemo da imamo pravo na naš političku odluku. Znam ja da će ovo sad neki opet iskoristiti kako Dodik prijeti odcjepljenju, ne prijeti. Ja prijetim reakciju. Sad se mogu da kladim da Evropska komisija neće donijeti odluku o bilo kakvim sankcijama prema Republici Srpskoj, nikom, bilo pojedincu. Da li će to uraditi Njemačka ili neke druge zemlje, to ne možemo da garantujemo.
Da Republika Srpska ima pravo na svoju ustavnu poziciju, da to nije ništa izvan toga, da naše akcije nisu akcije razbijanja teritorijalnog integriteta, ali nas ne može niko natjerati da prihvatimo nelegalnog visokog predstavnika koji bi sutra nama donosio zakone, tvrdeći kako smo mi njega ranije prihvatili, eto ne prihvatamo ga, može da šepuri ovdje koliko hoće. Stigla je i poruka, odnosno izjava Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira. Ambasadori su uputili i zajedničku izjavu. Anele, šta su poručili i je li to jedinstven stav unutar PIK-a? Nije jedinstven stav, ali hajde prvo ću reći, odnosno naglasiti ono što su poručili. Kažu da su još jednom potvrdili da je za građane Bosne i Hercegovine od ključne važnosti da sve institucije Bosne i Hercegovine funkcioniraju na svim nivoima vlasti. To su naveli i oružane snage Bosne i Hercegovine, te da je ključno da svi politički predstavnici imaju odgovornost da učestvuju u njihovom radu kako bi oni služili onima koje su izabrali. Naglasit ću da se Ruska federacija odmah po objavljivanju stava PIK-a ogradila od zajedničke izjave. Oni su kazali kako nisu učestvovali u raspravi i razradi teksta. S druge strane, američka ambasada snažno podržava integritet Bosne i Hercegovine i kako podržavaju bitnu ulogu visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini za razliku od Ruske federacije koji su novoizabranog visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita nazvali takozvanim. Vraću se još jednom na izjavu Milorada Dodika u kojoj kaže da se ne priznaju novog visokog predstavnika te da on može slobodno da se šepuri koliko hoće. Anel Husnić, uživo za Dnevnik 2. Anele, hvala na javljanju. Na Dodikovu izjavu da je najmanje 7 članica Evropske unije koje će podržati mirnu disoluciju Bosne i Hercegovine stigao je demanti. Glasnogovornik Evropske komisije Peter Stano je poručio da svako ko dovodi u pitanje cjelovitost i integritet Bosne i Hercegovine nije prihvatljiv u Evropskoj uniji. Stav svih 27 članica Evropske unije je jasan. Naglašavamo evropsku podršku, integritetu, suverenitetu i cjelovitoj Bosni i Hercegovini. Kogod da uradi bilo šta da naruši navedeno, nije prihvatljiv Evropskoj uniji. Koraci, napori, akcije, izjave koje dovode u pitanje cjelovitost i integritet BiH nisu prihvatljivi. Pozivamo da bude zaustavljeno korištenje zapaljive retorike i retorike podjela, uključujući i dovođenje u pitanje državnih institucija. To nije prihvatljivo. BiH ima evropsku perspektivu i na BiH i njen narod gledamo kao jedno. O stvaranju ratne psihoze, kako SDP odgovara na antidržavnu politiku, je li oslabljena uloga OHR-a, kako do promjena i da li je kandidat za člana predsjedništva u Dnevniku D odgovara Nermin Nikšić, predsjednik Socijaldemokratske partije. Svjedočenjem Muriza Memića u sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje u predmetu Zijad Mutap i drugi. Ovo je istraga o istrazi u slučaju Dženan Memić. Inače, Muriz je prvi od 88 svjedoka. Muriz Memić je hronološki opisao susrete sa pripadnicima MUP-a kantona Sarajevo i tužiocima. Nakon informacije da mu je povrijeđen sin 8. februara 2016. godine, pred klinikom urgentne medicine u Sarajevu zatekao je, kaže, Zijada Mutapa i policajca Josipa Barića. Čujem kako Zija govori, Alisu nije mogla udariti auto, ona je imala prijetnje. Ja pitan šta je s Dženanom, meni Barić Josip govori da je unutra. I ja ulazim unutra i tu zatičem doktora. Pitam gdje je Dženan. Kaže da ima tešku povredu, da je u komi i da ga moraju hitno operisati. Memić je ispričao i da je od ključnih ljudi u istrazi dobijao informacije da je njegov sin ubijen i da ga nije udario auto, kao što su neki spominjali. I od prvog dana da stojimo iza svojih riječi što smo govorili, to je pokazao onaj postupak, znači presuda Vrhovnog suda je potvrdila da smo mi govorili istinu. Ljudi ne kažu džaba, neka pravda pobjedi pa neka svijet propadne. Dakle, bolje da propadne ovo društvo i ova država, ali da riješimo slučajeve Memić i Dragičević. Kada je riječ o ovom slučaju, vođena je i rasprava o nadležnosti suda. Smatramo da su po Bosnu i Hercegovinu izvršenjem
ovog krivičnog djela ili krivičnih djela koje se optuženim stavlja na teret, nastupile štetne posljedice koje su zaista samo karakteristične za ovaj predmet časnih sude. Čini se da moram ponovo istaći da ono što propisuje član 7 stav 2 tačka B, da budemo konkretni, Zakona o sudu Bosne i Hercegovine kada je u pitanju nadležnost, je dokazivanje štetnih posljedica po Bosnu i Hercegovini, a ne dokazivanje da je sud u bilo kom trenutku prihvatio nadležnost. Nakon izjašnjenja tužilaštva i odbrana, sudsko vijeće je odlučilo da je sud Bosne i Hercegovine nadležan za ovaj postupak. Predsjedavajući vijeća Branko Perić je rekao da je funkcionalnost pravosuđa od izuzetne važnosti za Bosnu i Hercegovinu u postupku pridruživanja Evropskoj uniji. To je ključna činjenica zbog koje smo odlučili da preuzmemo ovaj predmet, jer javnost i međunarodna i domaća očekuje da ovaj pravosudni sistem profunkcioniše. Suđenje je odgođeno na neodređeno vrijeme zbog predstojećeg porođaja optužene Alise Ramić-Mutap. Okružni sud u Banja Luci još nije donio odluku hoće li Branislavu Zeljkoviću, Saši Markoviću, Slavku Bojiću i Draganu Dubravcu produžiti pritvor. Osumnjičeni su za malverzacije prilikom nabavke medicinske opreme koju je provodio Institut za javno zdravstvo Republike Srpske. Današnje ročište trajalo je duže od 4 sata, a tužilaštvo je iznijelo prijedlog o produženju pritvora na 158 stranica. Srbijansko tužilaštvo za ratne zločine podiglo je optužnicu protiv Edina Vranja i podnijelo prijedlog Višem sudu u Beogradu da se daljnje postupanje po optužnici ustupi pravosudnim organima Bosne i Hercegovine. Saopšteno je ovo iz kabineta srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin je rekao da se još 26 državljana Bosne i Hercegovine nalazi na optužnicama pravosudnih organa Srbije zbog počinjenih ratnih zločina nad Srbima. Sve te predmete Srbija je spremna ustupiti BH pravosudnim organima. Za srbijanskog predsjednika ovo je prijateljski čin. Mi želimo da pošaljemo poruku mira i saradnje ljudima u Bosni i Hercegovini, u ovom slučaju pre svega Bošnjacima, koji je protiv Edina Dranja sada u formi optužnice, koje smo spremni da prepustimo Bosansko-Hercegovačko tužilaštvo i pravosuđe da oni odlučuju. Ništa ne tražimo od njih, naš jednostrani akt, jednostrani čin prijateljstva i činjenica da će posle ovoga svi ljudi iz Bosne i Hercegovine moći da ulaze na teritoriju Srbije bez brige da će biti zadržani, ne postoje više tajne optužnice. Vlada Hrvatske je donijela zaključak kojim se Ministarstvo pravde nalaže da odbije zamolnicu tužilaštva Bosne i Hercegovine od 8. februara ove godine, u kojoj BH tužilaštvo traži preuzimanje krivičnog progona visoko rangiranih hrvatskih oficira i generala zbog sumnje u kršenje međunarodnog prava u okviru operacije Bljesak. Hrvatski ministar pravde je izjavio da svrha zamolnice nije procesuiranje ratnih zločina, već difamacija ove operacije. Iz svega navedenog može proizaći zaključak da svrha predmetnog postupanja pojedinih nadležnih tijela Bosne i Hercegovine nije procesuiranje ratnih zločina i kažnjavanje pojedinaca odgovornih za zločine, već difamacija same vojno-redarstvene operacije Bljesak kao jednog od ključnih temelja neovisne i teritorijalno cjelovite Hrvatske. 5 ubijenih i 2 ranjenih bilans je sinoćnjeg napada u norveškom gradu Kongsbergu. Počinio ga je državljanin Danske, a nesumnjivo je teroristički čin i motivi tek trebaju biti utvrđeni, saopšteno je iz policije. Napad je izveden noć uoči smjene vlasti u Norveškoj. 37-godišnji danski državljanin Espen Anders Broten, nastanjen u norveškom gradu Kongsbergu staromodnim oružjem, lukom i strijelom, usmrtio je 5 osoba, a ranio 2. Ubijene su 4 žene i 1 muškarac. Svi su bili u dobi od 50 do 70 godina. 2 povrijeđenih je van životne opasnosti. Pohod napadača na širem području Kongsberga prije nego što je savladan trajao je duže od pola sata. Vidjela sam nekoliko strijela, ali ne i čovjeka koji ih je ispaljivao. Bilo je mnogo ljudi koji su trčali naokolo. Bilo je haotično. Napadač se kretao na velikoj površini. Policija je osigurala mjesta zločina, a forenzičari ih ispituju. Norveški mediji navode da je Broten neuravnotežena osoba koja je i ranije imala velikih problema sa zakonom. Policija je jučerašnji napad okarakterizirala kao nesumnjivo teroristički čin. Navode da napadač koji je ranije prešao na islam sarađuje s policijom i priznaje krivicu.
Provodimo istragu da bismo utvrdili da li je riječ o terorističkom činu. Ranije je postojala zabrinutost da je radikaliziran, ali su to izvještaji iz 2020. godine ili ranije. Napad se dogodio noću uoči smjene vlasti u Norveškoj. Nakon dugogodišnje vladavine konzervativaca dužnost je preuzela vlada koju predvode laburisti. Norveška je dugo smatrana izuzetno sigurnom zemljom, ali je sve to promijenjeno prije 10 godina kada je Anders Breivik u Oslu i na otoku Utøya ubio 77 osoba. Vlada Hrvatske je donijela odluku da na rok od 30 dana ograniči maksimalnu cijenu goriva. Za mnoge je to bila pomalo neočekivana odluka s obzirom na to da su jučer najavljivali da za sad ne žele intervenisati u cijeni energenata. Da, nakon što je Europska komisija zatražila od zemalja članica Unije da usvoje hitne mjere poput smanjenja poreza i akciza da bi smanjile teret i pomogle domaćinstvima i kompanijama da prebrode utjecaj visokih cijena energije, vlada Hrvatske intervenisala. Donijela je posebnu uredbu prema kojoj trgovci naftnim derivatima u idućih 30 dana benzin mogu prodavati za najviše 1,48 eura za litar, a dizel po 1,47 eura. Ovo je agilan pristup rješavanju ove situacije sa porastom cijena nafte na globalnom tržištu, na mediteranskom tržištu koji je uzrokovao, vidjeli ste i sami, porast cijena za naše građane, za naše gospodarstvo. Vjerujemo kako će ova odluka, kao što smo i rekli na samoj sjednici vlade, stabilizirati očekivanja, njen rok trajanja u ovom trenutku 30 dana. Plenkovićeva vlada je bila pod pritiskom javnosti, ali i putnih prevoznika koji su je optuživali da pasivno posmatra intenzivni rast cijene goriva koje je u Hrvatskoj među najskupljima u cijeloj Europi zbog visokih poreza i akciza. Ovo smanjenje već se vidi iz izvještaja u različitim medijima, najvećim dijelom podnijeće distributeri i jednim dijelom i proračun u okviru smanjenja prihoda od poreza na dodanu vrijednost. Ukoliko dođe do značajnije eskalacije cijena, na razini vlade dogovoreno je da ćemo onda intervenirati značajnije u neke segmente proračunskih prihoda. Odluka vlade o ograničavanju cijene goriva nije dovoljna za poboljšanje ekonomske aktivnosti i standarda građana, već treba da interveniše i u cijenu plina, smatra saborska zastupnica platforme Možemo Sandra Benčić. Zanimljivo mi je ocijenila promjenu stava vlade u odnosu na jučer, kada je navedeno da zasad ne želi intervenisati u cijene energenata. Danas su, kako kaže, promijenili mišljenje nakon što je objavljena pravosnažna presuda Vrhovnog suda u slučaju Fimi Media, u kojem su bivši premijer i predsjednik HDZ-a Ivo Sanader i ta stranka kao pravno lice osuđeni za korupciju. Cijela ova reakcija još jednom pokazuje da HDZ smatra da može preživjeti sve, da može raditi što god želi i da nikada za to ne treba snositi odgovornost. Plenković je odbio pozive iz opozicije da se kao predsjednik HDZ u ime stranke izvini javnosti u Hrvatskoj zbog slučaja Fimi Media. To su grijesi nekog drugog, dodao je. Sanadera meni prišit neće niko. Točka. Plenković je jučer rekao da će HDZ postupiti po presudi i uplatiti izrečenu kaznu u državni budžet. Dobra vijest za građane Zenice, korisnici daljinskog grijanja od sutra će imati tople radijatore, saopšteno je iz javnog preduzeća Grijanje. Ugovor za novu grijnu sezonu je potpisan, a cijena ostaje na nivou prošlogodišnje. I u ArcelorMittalu, koji isporučuje toplotnu energiju za grijanje Zenice, potvrđuju da su spremni, ali da prije početka isporuke preduzeće Grijanje mora ispuniti svoje zakonske obaveze i riješiti pitanje korištenja pumpne stanice koja je locirana u posjedu jedne privatne firme. Dom naroda Federacije usvojio je nacrt izmjena zakona o raspodjeli javnih prihoda u kantonima. Nacrt će prema usvojenom zaključku najprije u javnu raspravu u trajanju od 60 dana, isto onoliko vremena koliko je dato federalnoj vladi da pripremi sveobuhvatne izmjene zakona. Pojedini delegati su ukazali da su neki kantoni potpuno zapostavljeni kada je riječ o raspodjeli prihoda, te da prema trenutnom stanju kanton Sarajevo vrijedi duplo više u odnosu na druge. Dakle, zbog potrebe da te dodijeljene nadležnosti prati dotacija sredstava na niže nivoje vlasti i zbog potrebe da svi građani federacije imaju barem približno jednak tretman uz ovaj adut koji je adut ono vezan za najjače, dakle, i afirmira poziciju najjačeg, ima i takozvanu vertikalno izjednačavanje. To znači da resursno jaki kantoni, uprošno kazano, resursno jaki, u jednom dijelu pomažu, podržavaju oni slabiji.
Nepravedno je da sve velike kompanije budu registrovane sa sjedištem samo u kantonu Sarajevo. Pogotovo, recimo, Elektroprivreda, dok se istovremeno najveći dio proizvodnje, možda čak i potrošnje, dakle, realizuje u Tuzlanskom kantonu. Puno je nepravdi, ali ovo što je krenuo neko pod političkim pritiskom da donese jedan dokument koji ja prepoznajem jednu namjeru koju potpisujem odmah sad, koja znači, hajmo bola nekako natjerati ovu vladu federacije da donese pravi zakon o raspodjeli javnih prihoda. U nastavku kratko korona bilans u Bosni i Hercegovini registrovan je 751 novi slučaj zaraze. Preminula je 31 osoba. U federaciji 494 novozaraženih i 8 smrtnih ishoda. Republika Srpska bilježi 232 slučaja zaraze, a 23 osobe su preminule. U Brčko distriktu registrovano je 25 novozaraženih. U požaru koji je sinoć zahvatio fabriku namještaja Zahareks kod Srebrenika nije bilo ljudskih žrtava, ali je šteta koja je pričinjena nezvanično milionska. Uzroci požara nisu poznati, a Gradska uprava Srebrenik i vlada Tuzlanskog kantona će preuzeti zbrinjavanje stotinjak radnika iz ovog pogona. Obećavaju, ni jedan radnik neće ostati bez posla. Radnici kompanije Zahareks kod Srebrenika sinoć su s nevjericom posmatrali veliki plamen koji je skoro u potpunosti uništio postrojenja u kojima su do jučer zarađivali za hljeb i prehranu za svoje porodice. Danas nisu bili raspoloženi za razgovor. Vatrenu stihiju koja je gutala sve pred sobom sanirali su jutarnjim satima vatrogasci iz Srebrenika uz pomoć kolega iz Tuzle, Gradačca i Lukavca. Brzom intervencijom izbjegnuta je veća tragedija. Uspjeli smo presjeći požar koji je se kretao prema glavnim skladištima, rezervarima za proizvodnju poliuretanskih pjena, odnosno spužve. Mi smo uspjeli tu da izbjegnemo jednu veliku ekološku katastrofu. O tome svjedoče i očevici i komšije. Uznemirio ih je veliki plamen koji je prijetio i okolnim kućama. Iskreno, meni je zbilja žao. Prvo, žao mi je ljudi, žao mi imovine te, to je. Svi ćemo mi to osjetiti na svojoj koži. Dva vatrogasca su tokom gašenja požara povrijeđena. Danas je njihovo zdravstveno stanje stabilno. Menadžment fabrike u najizgled bezizlaznoj situaciji. Ja se nadam da ćemo mi u narednom nekom periodu 4-5 dana naći neko rješenje kako zadržati te radnike, a naravno da uspijemo i mi sve te troškove neke isfinansirati koji će to sve pratiti. No kako je za federalnu televiziju potvrdio Nihado Merović, gradonačelnik Srebrenika, svi radnici će biti zbrinuti kroz dva programa zapošljavanja. Pomoći će i vlada Tuzlanskog kantona. Napravili jedan krok i plan stabilizacije i sanacije privrednog društva Zahareks i evo ono što smo zaključili, a što će biti odgovornost prvenstveno gradske uprave grada Srebrenika, jeste da niti jedan radnik ne smije ostati bez posla. A to znači da jedan dio ovih ljudi možda zaposlimo po drugim preduzećima na ovaj mjesec ili dva koliko bude trajala ova sanacija preduzeća. Mjesto nesreće i dalje osiguravaju pripadnici policije, a uviđaj će početi nakon što budu ispunjeni svi sigurnosni uslovi, što neće biti moguće prije sutra zbog visoke temperature koja se stvorila unutar opožarenih prostorija. Tragovima svjetlosti, kako glasi ovogodišnji moto, u prostoru Gazi Husrev Begovog Hanikaha u toku je 9. internacionalna umjetnička kolonija. Trajaće još 3 dana i bit će zatvorena izložbom na kojoj će biti prikazana umjetnička djela nastala prethodnih dana. Likovno stvaranje možda spada u rijetke umjetničke izraze koji nisu bili oštećeni zatvaranjem i pandemijom, jer umjetnik u intimi svoga ateljea uz inspiraciju i platno stvara svoja djela. Ipak, važnost njegove slike uvijek se ogleda i u izlaganju, kojega svakako nije bilo, pa je samim tim održavanje ove kolonije postalo još važnije. Mislim da je to vrlo značajno, pogotovo u ovim trenucima kad je kultura negdje na margini, kad je teško obezbijediti sredstva za kulturu, da mi u kontinuitetu već 9 godina održavamo ovu koloniju. Sam prostor Hanikaha svaki put postane posebno nadahnuće za sve učesnike kolonije koji ove godine stvaraju djela pokušavajući prikazati svoje viđenje teme Tragovi svjetlosti. Godinama sam razmišljala zašto to, se tako dobro osjećam kad dođem ovdje i onda sam shvatila da je ta energija koju je negdje 1500 i neke godine Gazi Husrev Beg imao kad je pravio
nešto što je smislio da daruje svome narodu i da daruje ljudima oko sebe. Dakle, čovjek nije ništa zadržao od svog bogatstva za sebe, nego je stvorio bogatstvo za narod. Nije stvar da se striktno držite teme u smislu da morate raditi motivski određene stvari, nego ono što bilo vaše duše, da otkucaje koji osjetite da prenesete na platno. Na devetoj koloniji učestvuje 13 umjetnika koji dolaze iz Grčke, Rusije, Sjeverne Makedonije i Bosne i Hercegovine. Svi imaju isti cilj, družiti se, razmjenjivati iskustva i stvarati umjetnost. Nadam se da ćemo tračak svjetlosti, oni koje smo mi pronašli, gdje čitavi život mi tragamo i na svojim platnima, na paleti pomiješano od bojama, s našim emocijama, pokazati da ne postoje neke granice umjetnosti. Emocije, zapisi, viđenja današnjeg vremena i društva kroz umjetnička platna sarajevska publika moći će pogledati u subotu kada će biti otvorena izložba sa sarajevske kolonije. U dnevniku toliko, sportski blok u nastavku programa. S vama je Jedina Sućevska. Hvala na pažnji i vidimo se ubrzo u dnevniku 9.